Košarkaši iz Požarevca nastavili su pobednički niz pobedom nad ekipom Sloga Elit iz Kraljeva rezultatom 65-70 u setovima po četvrtinama 15-16, 12-17, 24-13, 14-24. Košarkaši Požarevca su sa dosta muka doneli dva boda iz Kraljeva, iako su gosti u prve dve četvrtine bili u konstantnom vodstvu. Osetan padu igri gostiju u trećem periodu iskoristili su domaći i otišli na odmor sa prednošću od 5 poena. Požarevljani su u poslednjem periodu konsolidovali svoje redove i sa dobrim šutom za 3 poena i još boljom odbranom vratili rezultatsku prednost i zasluženo odneli pobedu. Ovom pobedom ekipa Požarevca se učvrstila na drugom mestu. U narednom sedmom kolu Požarevac će ugostiti ekipu Svilajnca. Utakmica se igra u sportskom centru u petak 19. novembra sa početkom u 17 sati. U okviru mlađih kategorija Košarkaški klub Požarevac ima 5 takmičarskih selekcija čija su takmičenja u toku. Svaka selekcija se takmiči u ligaškom delu koji traje od novembra do maja, a podeljeni su u uzrasne kategorije. Junior 2003-2004. To godište su pobedili ekipu Jagodine rezultatom 98-89, kadeti 2005-2006. Godište Mladost SP rezultatom 80-77, pioniri 2007-2008. Godište su izgubili od ekipe po basket rezultatom 107-42, mlađi pioniri 2009-2010. Godište bili su bolji od po basketa 40-36, a druga ekipa je izgubila od Smedereva 1953 rezultatom 63-31.